الله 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 Jedan od puteva ka sreći, nažalost, rekli smo malo prije kad smo govorili o onim pudlicama, koji je tekako zapostavljen, put ka sreći najbolji. Dobročinstvo ka roditeljima. Kada bi zapadnjaci znali, kada bi samo pustili na TV-u da se priča istinski o islamu, da ne bude samo da su muslimani teroristi i da muslimani samo eksplodiraju, da samo čuju naš govor o dobročinstvu prema roditeljima, svi primili islam. Allah Dželešanu kaže u Kur'anu: وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَكُنْ لَهُمَا أُفٍّ. Allah Dželešanu naređuje da samo njega obožajete i naređuje da svojim roditeljima dobročinstvo činite. U islamu su roditelji, kada bi bilo svijetaca, tu bi bili roditelji, ali ih nema. Zato je došlo u hadisima koji su po nekim učenjacima daif, ali je značenje, inšallah, ispravno. Džennet je pod nogama majke. Allahu poslanik upitan u hadisu vjerodostojnom Buhari i Muslima: koje djelo je najdraže Allahu? Kaže: namaz u njegovom vremenu. Nakon toga, kaže, dobročinstvo roditeljima. Najdraže djelo koje možeš uraditi jeste da činiš dobročinstvo svojim roditeljima. Da ne daš nikome prednost nad roditeljima. Tako mi Allaha. To su Allahovi zakoni. Nema veće sreći. Da uradiš dobročinstvo svojoj majci, nakon toga tvoja majka ti kaže: sine, živ mi i zdrav bio. Allah ti podario sve najbolje. Tako mi Allaha, ta jedna dova tvoje mami vrijedi cijelog dunjaluka i sve što je na njemu. I više. To je sreća. Da spustiš svoje čelo, da poljubiš nogu svoje majke. Da poljubiš nogu svoga babi. To su putevi sreće, nisu Allaha mi mobiteli, nisu pare, tako mi Allaha. Sreća je da tvoj babo i mama dovije za tebe. Sreća je da osjetiš da ti je obaveza da im činiš dobročinstvo. Da gledaš njih da su vrata dženneta, to je sreća, tako mi Allaha. Da strahuješ svakim danom da te ne nazovu da kažu umrla ti je majka ili otac, jer znaš da time zatvoraš džennetska vrata. To je sreća. Tu tražite sreću. Ostavite serije, ostavite filmove, ostavite manekene i manekenke. Ovdje se sreća traži. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: zadovoljstvo gospodara je u zadovoljstvu roditelja, a srdžba Allaha je u srdžbi roditelja. Hoćeš Allahovo zadovoljstvo, a blago se ono mi ko zasluži Allahovo zadovoljstvo. Kaže Allah poslanik, ponavljam, zadovoljstvo Allaha je u zadovoljstvu roditelja. Da ti roditelj kaže na glavu: stoj sat vremena, sam trebaš da staneš. Kaže Allah Dželešanu: وَلَا تَكُنْ لَهُمَا أُفْ. Kaže ti babo: idi sine to uraditi. I kažeš: uh, i ode. Ti si učinio grijeh u islamu. Samo što si rekao uh, a otišao si. To je sreća. Tako mi Allaha. To je zadovoljstvo, tako mi Allaha.